Osoba koja je oteta nije na kakav način ne pokušava ni uzbuniti. Čudno je da to nitko nije vidio, da nitko nije vidio nikakvu gužvu, da nitko nije osjetio da postoji čovjek koji ima neki problem. Na tržnici je uključen mobitel, mi svim stvarima nakon otmice ostao nedirnut skupocijeni terena, sina Šupčeta, neta gradinština. To je teška i prevelika stvar da bi u to krenuo netko zato što mora. Ja u tim tezu sam to radio netko zato što je bio ucijenjen, prisilen na ovaj način. Valjda je malo htio surađivati s njim, pa je sudovao mu se, ali to nam je priča.